Nakon donacije sanitetskog vozila, Vakufska direkcija Islamske zajednice BiH i Generalni sekretarijat za vakufe Kuvajta za 15 povratnika u Republiku Srpsku su donirali krave i na taj način kroz proizvodnju mlijeka, za koje je obezbijeđen siguran plasman u mljekaru Međunarodnog foruma solidarnosti Emaus Duje, njihov povratak pokušavaju učiniti održivim. Ovaj projekat je značajan iz više aspekata, a posebno zbog toga što se njime želi osigurati održiv povratak naših povratnika u Republici Srpskoj. Mi smo svjesni činjenice da on nije dovoljan i da on nije konačan, ali ovo je ono što Islamska zajednica u ovom trenutku može uraditi putem svoje vakufske direkcije. Primopredaji donacije su prisustvovali predstavnik Kuvajtske ambasade u BiH Ahmed Buskadar i glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Doboj Bajro Efendija Džafić. Povratnici koji su dobili donacije ističu da će na ovakav način puno popraviti život svojih porodica. Dobivanjem ove krave meni znači puno. Rešavam donekle egzistenciju svoje porodice. Što se tiče toga, nezaposlen sam, ovo će mi doći baš pravo da, što kaže, mogu da, što kaže, dotle, koliko toliko da živim život svoj. Ja bi se zapalio ovim ljudima što smo mi ovo dali, jer mi stvarno puno znači. Ovaj donacija mi, kako bi rekao, odgovara, jer imam siguran plasman mlijeka ovdje sa mljekarom, tako da neću imati ni problema s tim. Znači, imam sigurnu egzistenciju od nje. Uspješnom realizacijom i ovog humanitarnog projekta Islamska zajednica u BiH i sekretarijat za vakufe Kuvajta nastavljaju uspješnu saradnju sa Emausom na polju brige o socijalno najugroženijim kategorijama našeg društva, što može poslužiti kao model kako se treba kontinuirano djelovati u ovim teškim vremenima.